Futboleri Sarajeva, igrači u bijelim gaćicama, potpuno zasluženo su pred oko 5000 gledalaca po prohladnom vremenu savladili ekipu u budućnosti sa 2-1. Nakon početne inicijative domaćih, u prvoj akciji koju su izveli titogradski futboleri su došli u vođstvo. Evo te akcije. Gol je nakon centaršuta Janovića i Varke Božovića postigao Popović. Evo Janovića, centarfora ekipe u budućnosti, i to je bilo 1-0 za budućnost. Poslije vođstva budućnost igra još defanzivnije, a domaći futboleri stvaraju šanse. Prvo je šut Jakovljevića, golman Simonović odbranio. Bek Radeljaš zatim šutira preko gola. Nešto potom Merdanović je bio neodlučan. Ostaje 1-0 za budućnost. A Švrakić dosta neprecizan u ovoj akciji. Golman Simeunović ponovo brani udarac Merdanovića. A u drugoj prilici za prvih 45 minuta igre koju je imala budućnost, Božović je bio neprecizan. Početak drugog poluvremena i odmah izjednačenje. Strelac Vukičevića 11 metara. Prethodno je sudija Jelin iz Mostara pokazao na bijelu tačku nakon ovog starta Vlaji Saljevića nad Jakovljevićem. Vukičević 1-1. Najbolji igrač utakmice Sarajevo budućnost, Dragan Jakovljević, pogodio je potom stativu i time samo najavio da bi apsolutna inicijativa domaćih fudbalera mogla donijeti još neki gol. Ovo je samo jedna od mnogih akcija pred golom golmana Simeunovića. I 10 minuta kasnije, u 68. minutu, zaista lijepa akcija u kojoj je gotovo sve uradio Jozić, a Jakovljević savladao golmana Simeunovića 2-1. Do kraja utakmice bilježimo lijep, ali neprecizan volej udarac Božovića, lijevog krila ekipe budućnosti. Zatim izvanrednu priliku Bajovića, gdje je golman Đurković potvrdio svoje kvalitete. I na kraju još jednu dobru akciju Jakovljevića i uspješnu odbranu golmana Simeunovića. Dakle, Sarajevo budućnost 2-1.